Povodom obeležavanja 8. marta Dana žena, Dom zdravlja Valjevo organizuje besplatne kolposkopske preglede u subotu 7. marta. Pregledi će se obavljati u ginekološkoj službi Doma zdravlja od 7.30 do 18 časova, a sve zainteresovane sugrađanke mogu da se jave i zakažu svoj termin tokom četvrtka i petka na broj telefona 295-380. Za pregled je potrebno da u sebe imaju overenu zdravstvenu knjižicu. U svetu svakih 15 minuta od raka grlića materice umre jedna žena. Iako ovaj karcinom u razvijenim zemljama po učestalosti zauzima drugo mesto, u Srbiji je, nažalost, na neslavnom prvom. Metode za rano otkrivanje bolesti su veoma jednostavne, a daju brze i precizne rezultate. Primenjuje se kombinacija dve vrste pregleda, kolposkopski i Papanikolaou test. Preporučuje se da žene već od 20. godine redovno idu na rutinske ginekološke preglede.